Njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom pozvao je sve da se mole Bogu iscijelitelju svih bolesti i svake nemoći da bude pomoćnik i izbavitelj. Navodeći da je jedno od najvećih naučnih otkrića i vakcina, mitropolit Hrizostom je apelovao da se svi vakcinišu i tako pomognu da se zajednički pobjedi ova pošast 21. vijeka. Živimo u posebnim i teškim uslovima pandemije COVID-19 i podmuklog virusa. Gospod u ovom momentu od nas traži žrtvu i požrtvovanje za drugoga, osim primarne brige za svoje i zdravlje naših najbližih. Jednako vodimo računa da pomognemo i drugima, da ih prije svega zaštitimo od infekcije, da im koliko možemo pomognemo da teško vrijeme kušanja, stradanja i borbe za život što lakše prođu i pobjedonoscima bolesti se pokažu. Mitropolit Hrizostom rekao je da su Srbi potomci i narod velikih svjetskih naučnika Nikole Tesle, Mihajla Pupina, Milutina Milankovića i drugih, na koje su ponosni i koji su ostavili u amanet da se poštuju naučna dostignuća. Vaskrs nije samo praznik, on je više od toga, naš identitet, poručio je mitropolit Hrizostom i poželio srećan i blagosloven Vaskrs.